Dobroveče, počinje centralni dnevnik. Slijede naslovi dana. Glavna inspektorka za poljoprivredu, vino i ribarstvo i sekretarka u Ministarstvu poljoprivrede Dragana Kandić-Perović uhapšena zbog sumnje da je primila mito. Ovaj primjer je pokazao, vidite, promptnu reakciju, nema bilo kakvog ukrivanja i sakrivanja. Aktivnosti Branislava Mićunovića i Miodraga Davidovića omogućile korupciju u našoj zemlji, saopštila američka ambasadorka. Vicepremijer smatra da treba provjeriti dosadašnja postupanja nadležnih u slučaju dva kontroverzna biznismena. Njihove nezakonite aktivnosti omogućile su korupciju u Crnoj Gori. Zbog nedjelotvorne istrage u nekoliko slučajeva policijske torture opominjena se Evropska komisija, saopšteno na sjednici tužilačkog savjeta. U međuvremenu saslušan bivši službenik policije Petar Lazović zbog krivičnog djela mučenje. Svima nama ovdje jasno da su ovi postupci u stvari jedan dio organizovane hajke koja se već skoro dvije godine vodi protiv Petra Lazovića. U pojasu Gaze nastavljena bombardovanja. Premijer Izraela priznao da ne uspijevaju da zaštite civile. To je nevjerovatno. Skoro svaka dva do tri dana dolaze i uništavaju. Tender za rekonstrukciju puta kroz Martiniće biće raspisan naredne sedmice, kazao prvi čovjek Danilovgrada Aleksandar Grgurović. Mještani ne vjeruju obećanjima jer ih decenijama slušaju od mnogih, pa prijete blokadom. Ljepše na konja da se ide na ovako. Ni puta, ni vlasti. Imamo određenu sad zakonsku proceduru koja će da traje, tender će trajati mjesec dana. Protivno, pregradit ćemo put na magistralu. S jutra na jugu pretežno sunčano, na sjeveru oblačno. Temperatura od minus 2 do 16 stepeni. Dan obilježila akcije policije koja je pretresla stan i kancelariju Dragane Kandić-Perović, nedavno izabrane za glavnu inspektorku za poljoprivredu, kao i sa njom povezane tri osobe koje su, kao i ona, uhapšeni zbog navodne zloupotrebe položaja i primanja mita. U isto vrijeme u fokusu javnosti je i navodno falsifikovanje diplome pomoćnice direktora Instituta za javno zdravlje Milijane Pavličić. I jedan i drugi slučaj komentarisali su potpredsjednik vlade Aleksa Bečić i ministar pravde Andrej Milović. Više je mjesečna istraga o tome da li je inspektorka za ribarstvo Dragana Kandić-Perović, koja je nedavno postavljena i za glavnu inspektorku u Ministarstvu poljoprivrede, zloupotrijebila službeni položaj, rezultirala je i jutrošnjim akcijama policije. Organi reda pretresli su njen stan i kancelariju, a zbog sumnje da je u više navrata primila mito. Kako nezvanično saznajem u policiji, istim povodom u Podgorici su pretresene prostorije poljoprivrednog inspektora Marka Šekarića, te Nikice Čavora i Katarine Čavor iz jednog cetinskog preduzeća. Svi troje su potom uhapšeni. Podsjetimo, inspektorka Kandić-Perović od 19. juna pod istragom je tužilaštvo u Podgorici, a nakon što su vijesti tada objavile da je tražila da puste krivolovce, kako joj krpom ne bi začepili kanalizaciju, o čemu je na društvenim mrežama objavljen snimak. I znaš da ja nikog ne radim, da mi se potrafilo ovaj majstor, znaš pa. To mi, brato, tetke, to ovo, to ono, rekao, slušaj, daj mi taj spisak, ko ti je familije, ko ti je rodbina, mislim, i vodi računa, neću za svakog da. Na naše pitanje, što slučaj Kandić-Perović govori o kadrovskoj politici nove vlade, koja je nju unaprijedila u glavnu inspektorku Ministarstva poljoprivrede, vicepremijer Aleksa Bečić odgovorio je da to govori o tome da nema selektivnosti, te da niko neće biti aboliran. Podsjetio je kako je resorni ministar Vladimir Joković objasnio formalno pravnu proceduru u vezi sa tim imenovanjem. Ali s druge strane, ovaj primjer je pokazao, vidite, promptnu reakciju. Nema bilo kakvog ukrivanja i sakrivanja. Idu odmah nadležni državni organi tamo gdje su utvrdili i tamo gdje je definisalo i nadležno tužilaštvo i uprava policije. Nema bilo kakve selekcije, tako da završavam s onim što sam rekao. Neka svako onaj ko je učinio neko krivično djelo, za razliku od nekog ranijeg perioda, zna da nije spokojan. Javnost je, sa druge strane, zaokupila još jedna moguća zloupotreba u sasvim drugoj sferi, a nakon što je isplivalo kako pomoćnica direktora Instituta za javno zdravlje Miljana Pavličić nije završila fakultet. Kako je bilo moguće da osoba po sumnjom za lažnu diplomu radi na odgovornim poslovima u jednoj od najvažnijih zdravstvenih ustanova u državi? I taj slučaj na pitanje novinara prokomentarisao je Aleksa Bečić.
Što se mene tiče, mislim da bi trebalo pokrenuti taj proces, da bi trebalo sve provjeriti, da imamo jedan transparentan proces, da svako bude podložan kontroli, da se svaka diploma stavi i na uvid i na provjeru nadležnim državnim organima i da vidimo šta je u konačnom istina i koliko ćemo eventualno imati sličnih slučajeva. Na slučaj Miljane Pavličić na panelu o zarobljenoj državi kratko se osvrnuo ministar pravde Andrej Milović, govoreći kako u Crnoj Gori postoji sistem saučesništva. Plus ako je taj neko član partije, pa onda zovne predsjednik partije ili neko, nemoj njega da diraš, mi stvaramo takav sistem i takav sistem je stvoren, gdje neko nekoga štiti. U isto vrijeme Miljana Pavličić tvrdi da Institut za javno zdravlje posjeduje sve dokaze o njenim stručnim kvalifikacijama, dok je validnost te dokumentacije osporio Hemijski fakultet na Beogradskom univerzitetu. Tako je ovaj slučaj još jednom posjetio na brojne druge dokazane ili nedokazane sumnje u raširenost plagiranja akademskih diploma u Crnoj Gori. Nakon što smo juče saznali da su Sjedinjene Države uvele sankcije Branislavu Mićunoviću i Miodragu Davidoviću, američka ambasadorka Judy Rising Reinke, obrazlažući taj stav, kaže da su njihove nezakonite aktivnosti omogućile korupciju u Crnoj Gori. Dok ministar pravde Andrej Milović smatra da to nije pitanje za njega, vicepremijeru Aleksi Bečiću sankcije nisu iznenađenje i kaže da treba da provjerimo da li je do sada preduzeto sve što je trebalo u slučaju dva kontroverzna biznismena. O tome Jelena Ćorluka. Pošto je Američko ministarstvo financija uvelo juče sankcije kontroverznom nikšićkom biznismenu Branislavu Branu Mićunoviću i Miodragu Daki Davidoviću, odluku je obrazložila i američka ambasadorka u Crnoj Gori. Njihove nezakonite aktivnosti omogućile su korupciju u Crnoj Gori i otvorile put malignom ruskom uticaju. Cilj aktivnosti zasnovanih na dva izvršna naloga američke vlade je zaista pokušaj da se podrži mir, stabilnost, fundamentalno funkcionisanje demokratskih institucija u Crnoj Gori i to je naš cilj. Reinke ohrabruje vladu da se na ozbiljan način uključi i osigura da građani Crne Gore vjeruju institucijama i liderima kako bi zemlja ostvarila zajednički cilj i ušla u Evropsku uniju. Da će upravo to i učiniti, poručuje vicepremijer Aleksa Bečić, dodajući da sankcije nisu iznenađenje, ali da su oni tek krenuli u proces kao i da imaju teško nasljeđe. Taj proces izgradnje jakih institucija i zemlje vladavine pravde je počeo. Naravno, on nije lak i nije jednostavan. Mi ćemo sve ono što umijemo i znamo u mjeri svojih nadležnosti učiniti da taj proces značajno ubrzamo i reformama unutar uprave policije, i reformama unutar bezbednostnog sektora i jednom zdravom saradnjom sa nadležnim tužilaštvima, sa specijalnim državnim tužilaštvom gdje će svako raditi svoj posao. Sve to kaže Bečić kako bi se isporučili dobri rezultati i stiglo se do pravde. Upitan da li će u konkretnom slučaju Mićunovića i Davidovića učiniti nešto pred domaćim institucijama, te da li Amerikanci o njima znaju nešto što mi u Crnoj Gori ne znamo, Bečić poručuje da nije neko ko će izricati presude, ali da je potpuno slobodan i nezavisan od uticaja kriminalnih grupa. Apsolutno ćemo negdje zatražiti od nadležnih državnih organa da vidimo koji je opseg informacije i da li je do ovog trenutka preduzeto sve što je neophodno bilo preduzeti. Istovremeno, naravno, očekujući i tražeći od naših međunarodnih partnera, bez kojih ne bi realizovali najveći dio toga i što smo realizovali u prethodnom periodu, da u potpunosti nam pomognu u tom procesu. Konkretni po pitanju postupanja nadležnih u Crnoj Gori u slučaju sankcija Mićunoviću i Davidoviću nije bio ministar pravde Andrej Milović. Nije odgovorio ni da li SAD o njima znaju nešto više nego Crna Gora, u kojoj su oni slobodni građani. To je stvar domaćih institucija, ne možemo mi sada nijako ministar pravde o tome da govorim, ali vjerujem da sve institucije u Crnoj Gori treba da rade svoj posao i da po tom pitanju također rade svoj posao, tako da vidjet ćemo, ja ne znam da li neko od njih ima neki predmet pred crnogorskim institucijama, ali to je opet pitanje za te institucije, a ne za ministarstvo pravde. Dok se institucije dogovore za koga je pitanje, Američko ministarstvo financija u odluci o sankcijama precizira da je Branislav Mićunović decenijama bio jedna od vodećih ličnosti u organizovanom kriminalu u Crnoj Gori još od perioda bivše Jugoslavije, a da je Miodrag Davidović također desetinama godina prao novac za kriminalne sindikate, jačao svoj uticaj i gradio kriminalnu mrežu od krijumčarenja cigareta, nafte i oružja u Crnoj Gori. Danas smo pokušali da dobijemo komentar Davidovića u vezi sa informacijama iz SAD-a, ali se nije javio na broj poznat redakciji.
Tužilački savjet jednoglasno je usvojio inicijativu vršiteljke dužnosti Vrhovnog državnog tužioca Tatjane Begović da se broj specijalnih tužilaca u specijalnom državnom tužilaštvu sa 12 poveća na 16. Procijenjeno je da je zbog velikog broja predmeta i obimnog dokaznog materijala neophodno da se poveća tim SDT-a. Na Tužilačkom savjetu je razmatrana i informacija Valentine Pavličić, zastupnice Crne Gore pred Sudom za ljudska prava u Strasburu. Ona je saopštila da je iz Evropske komisije našoj zemlji poslata poruka da istraga nije bila djelotvorna, adekvatna i nezavisna u 4 slučaja, uključujući predmete policijske torture Siništa i Bajčetić, Martinović i drugi, u kojima je konstatovano narušavanje ljudskih prava. Na sjednici savjeta se raspravljalo i o informacijama o postupanju tužilaca u istragama koje su vođene povodom ubistva glavnog i odgovornog urednika Dana Duška Jovanovića. Donijet je zaključak da se traže dodatne informacije i da ih na narednoj sjednici razmatraju. Te informacije su negdje bile u sadržaju nekih, ajde da kažem, potpitanja u okviru tih predloženih zaključaka. One se odnose na komunikaciju sa američkim FBI-em u odnosu na kvalitet prakse da više tužilaca postupa u vezi sa istim krivično-pravnim događajem i svakako odgovor na pitanje šta je državno tužilaštvo uradilo u odnosu na one sugestije i preporuke koje je svojevremeno još davne 15. ili 16. predložila Akcija za ljudska prava, nevladina organizacija u svojoj analizi, tako da pretpostavljam da će sve te informacije biti zatražene od višeg državnog tužilaštva u kojem se u tom predmetu i postupalo i još uvijek postupa. U Podgoričkom osnovnom državnom tužilaštvu saslušan je bivši službenik policije Petar Lazović, osumnjičen za mučenje najmanje dvojice navodnih pripadnika Škaljarskog klana Jovana Mrvaljevića i Mila Jovanovića. Prema navodima istrage, sumnja se da je tortura nad navedenim osobama, a i drugima izvršena tokom 2020. i 2021. godine. Lazović je negirao optužbe. O tome Irena Radulović. Službenik uprave policije Petar Lazović sproveden je iz Puškog pritvora radi saslušanja kod osnovnog državnog tužioca zbog policijske torture, za koju se sumnjiči na osnovu dokaza iz Sky komunikacije. Na osnovu toga, ODT istražuje da li je Lazović mučio tokom hapšenja i pretresa navodne članove Škaljarskog klana Jovana Mrvaljevića i Mila Jovanovića. Ja nisam čuo apsurdniju optužbu u svijetlu dokaza koji je potkrepljuju. Naime, ovo je prvi slučaj u kojem imate lice koje je navodno mučeno, a da je to lice u vrijeme mučenja pregledano od strane ljekara. I ljekar konstatovao da nikakvih povreda nema. Dakle, lice koje je navodno mučeno bilo je povedeno kod ljekara zbog problema sa dijabetisom, dobio je odgovarajuću terapiju i tom prilikom detaljno od strane specijaliste je pregledan. Ko se tiče te Sky aplikacije, pošto to nije dokaz i mi to tvrdimo i pošto ovim rešenjem tužilaštva nije izveden kao dokaz, nikada se okrivljeni ne može predočiti bila koja dokumentacija koja nije rešenjem opredeljena kao dokaz. A čuli ste malo prije kakav je već stav kako u drugim zemljama, tako i u Srbiji, da taj operativni rad više ne može ni u kom delu da služi kao dokaz. Advokati Nikola Martinović i Borivoje Borović su kazali da ni jedan medicinski dokument ne ukazuje na torturu i povrede. Zbog toga je svima nama ovdje jasno da su ovi postupci u stvari jedan dio organizovane hajke koja se već skoro 2 godine vodi protiv Petra Lazovića i koji vode uključujući i sud i određeni mediji. Ja očekujem da pre nego što to tužilac uradi, da će on doneti rješenje o obustavi ovog postupka jer je stvar više nego očigledna. Gospodin Martinović vam je, moj kolega uvaženi, objasnio. Znači, nema povrede kao elementa torture, niko jednog, niko drugog, sve je jedan fingirani postupak i on dok traje već imate dezinformaciju o samom postupku. Dakle, niko direktno nije pružio ni jedan valjan zakonu zasnovan dokaz. Lazović se prema riječima odbrane danas detaljno izjašnjavao na sve okolnosti i svojim iskazom u potpunosti negirao navedene optužbe. Lazović je rekao da je on sa svojom grupom, dakle sa jedinicom koja je bila operativna podrška sektoru za borbu protiv organizovanog kriminala, izvršio jednu službenu radnju, a ta službena radnja se sastojala
da sa putničkim vozilom, dakle ne sa maricom ili s nekim vozilom neudobnim, nego sa putničkim vozilom pođu u Nikšić i u prostorije specijalnog odeljenja dovedu dva lica koja su zatečena u korišćenju vozila u kojem su bili pištolji, maske, kombinezoni, dakle neka sredstva koja ukazuju na moguće izvršenje teških krivičnih djela. Ta lica su, to nije radio Petar, ali mi iz spisa znamo da su ta lica iste večeri posle davanja iskaza puštene kući. Podsjećamo, Mrbaljević i Jovanović još u januaru 2021. godine optužili su pripadnike tadašnjeg sektora za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, da su ih 30. decembra 2020. tukli, maltretirali, mučili, ucjenjivali, prijetili silovanjem i ubistvom, ali i da će nauditi njihovim porodicama, tražeći da lažno svjedoče da rade za sada pokojnog Kotoranina Jovana Vukotića i da imaju zadatak da ubiju nekog od Kavčana. Osumnjičeni u slučaju tunel Ivica Piperović, Nikola Milačić, Katarina Baćević i Marijan Vuljaj ostaće u pritvoru još 30 dana. Odluku o produženju pritvora donijelo je Viće Osnovnog suda u Podgorici, prenosi portal Radio Televizije Crne Gore. Oni su uhapšeni po nalogu ODT-a zbog sumnje da su dio kriminalne grupe koja je iskopala tunel do depoa Višeg suda u Podgorici. Nakon promjene režima 2020. godine većina institucija nije oslobođena, već su nasljednici DPS-a nastavili sa praksom stvaranja partijske države. Poručeno je sa panela Zarobljena država u organizaciji sindikata doktora medicine. Profesor i analitičar Miloš Bešić nije optimističan da će se i pored dobre volje pojedinaca u novoj vlasti razviti partijski monopol u sistemu, dok ministar pravde Andrej Milović poručuje da će se boriti da na pozicijama budu isključivo pravi ljudi. Konferenciju je pratila Danica Bogdanović. Ministar pravde Andrej Milović kazao je da ne prihvata tezu da je Crna Gora zarobljena država, ali priznaje da u ovom trenutku nije ni u potpunosti slobodna, te da nova vlada tek mora da se izbori sa zaostavštinom prethodnog režima. Profesor na Fakultetu političkih nauka u Beogradu Miloš Bešić smatra da se do slobodnih institucija ipak neće tako lako doći. Ako pogledate političke prakse nakon 2020. godine, najveći broj tih praksi, meni se čini, ne upućuje, dakle, upućuje na razvlašćivanje DPS-a, nema nikakve sumnje, ali ne upućuje na, kako da kažem, oslobađanje institucija od onoga što su partitokratski modeli. Pre će biti da su samo koristeći iste mehanizme postavili pojedince i prave alternativnu partijsku državu ili partijske države u množini, što je još gore. Znate, jer se ovde zapravo institucije dele kao u feudalizmu. Na nama je sada, na 44. vladi, jeste da pokažemo drugačiji primjer, da ojačamo institucije, da se izborimo s partitokratijom, da što manje, recimo da Pokret Evropa sad, što manje ljudi iz politike ubrizgao institucije, pogotovo onih koji ne zaslužuju svojim CV-em i biografijama da budu u institucijama sistema, a da se više oslanjamo na institucionalnu memoriju i na kadar koji je stvarno kvalitetan. Tek promjenom izbornog sistema i svođenjem partija na isključivo ideološke grupe, kaže Bešić, izborit ćemo se sa partitokratijom. Da dok god imamo ovakve partijske sisteme, mi moramo da razbijemo monopol partija. Ne da verujemo u dobru volju pojedinaca koji preuzmu te partije da će uraditi dobru stvar. Ne, nego da razbijemo sistem u kojem imamo ti partijske monopole. Ja ne vidim drugačiji način nego, dakle, promjena političkog izbornog sistema. Milović je na pitanje kojim mehanizmima će se boriti protiv ličnog interesa kadra svoje partije i drugih koji učestvuju u vladi, a koji u njoj pokrivaju ozbiljne pozicije, kazao da odgovor leži u jačanju vladavine prava. Ja sam neko ko i u razgovoru sa premijerom rekao, mi moramo, vjerujem, za godinu dana sigurno promijeniti nekog od ministara ukoliko ne radi dobro, i prvi ću se zalagati da to radimo. Sistem meritokratije i od vrha, od samog sastava ministara treba da bude, da ljudi shvate da funkcija mu nije došla tek tako, da će ona da ga čeka sigurno 4 godine ili 2 godine, nebitno, i da on može da radi što hoće. Ministar pravde smatra i da je za adekvatan rad pravosudnih institucija potrebno da vlada izdvoji mnogo više sredstava kako bi se osigurao nepristrasan i temeljan rad tužilaca i sudija. Potpredsjednik vlade Aleksa Bečić poručio je da su smjenjivost vlasti svi u Crnoj Gori svjesni da nisu politički vječni, kao i da su cilj jake institucije u kojima su svi političari prolazni.
On je to kazao na konferenciji Centra za demokratsku tranziciju, da li će nova vlada sprovoditi bolju politiku otvorenosti. Programska direktorica CDT-a Milica Kovačević rekla je da vlada mora još dosta da radi na polju transparentnosti, jer je na trećem mjestu u regionu. Bečić je najavio i efikasan rad na izmjenama zakona o slobodnom pristupu informacijama, kao i na donošenju zakona o vladi. Smatram da je transparentnost put ka većoj kontroli, a da je negdje kontrola put ka povjerenju, jer zapravo je kontrola najveći stepen povjerenja i svak onaj ko nema razloga da strahuje, svak onaj ko je radio savjesno, odgovorno, moralno i zakonito, čini mi se da samo može da nam bude partner na putu poboljšanja transparentnosti, bilo kada govorimo o zakonodavnoj vlasti, bilo da govorimo o izvršnoj vlasti. Uloge se mijenjaju, prolazni smo. Hajde da svi damo doprinos iz svog ugla, jer ipak su ovo dobra koja su iznad partijskih interesa. Znate kako? I nama bi više, i meni bi više odgovaralo da je možda neko neke zadatke ranije završio, pa da smo sada negdje u trenutku presjecanja one vrpce pred ulazak u Evropsku uniju. Hajde neko svako posmatra na taj način, ne samo u tom tehničko-formalnom smislu, to je čisto u simboličkoj ravni jedna poruka, nego u smislu da postoje prosto one stvari koje su iznad nekog partijskog interesa, odnosa vlasti i opozicije, koje ostaju građanima, koje ostaju nama. Izraelska vojska sve je surovije u potrazi za teroristima Hamasa u pojasu Gaze i na zapadnoj obali. Uz opsadu bolnica, koje jedva i funkcionišu zbog nestašice goriva, vode, hrane i medicinskih potrepština, Izrael nastavlja da bombarduje izbjegličke kampove i škole. Svjedočenja onih koji prežive napade uznemirujuća su, dok premijer Benjamin Netanjahu priznaje da je izraelska vojska bez uspjeha u pokušajima da civile zaštiti. Veliki broj Palestinaca ubijen je i ranjen nakon izraelskog napada na školu Al-Falah u kojoj su smještene hiljade raseljenih južno od grada Gaze. Očevici su za Al Jazeera rekli da je desetine ljudi ubijeno, a više od stotinu povrijeđeno. U vazdušnom napadu na kamp Nuseirat poginula je najmanje 41 osoba, a više od 50 je ostalo zatrpano pod ruševinama. A civilnih žrtava ima i u izbjegličkom kampu Dženin na zapadnoj obali, koji je izraelska vojska ponovo napala. U grad je ušlo više desetina vojnih vozila, uključujući buldožere, a svih pet tamošnjih bolnica je opkoljeno. To je nevjerovatno. Skoro svaka dva do tri dana dolaze i uništavaju. Osjećamo se kao da smo manja verzija Gaze. Uništili su drveće, kuće i ljude. Oni iskaljuju svoj bijes na nama, ali mi ćemo ostati uporni i nećemo napustiti ovo mjesto. Bolnica Al-Shifa već treći dan je pod izraelskom opsadom. Direktor te ustanove Muhammed Abu Salmija kaže da je medicinski kompleks postao veliki zatvor i masovna grobnica. Ostali smo bez ičega, bez struje, hrane, vode i sa svakim minutom koji prolazi gubimo živote, rekao je Salmija. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu u intervju za CBS News kazao je da vojska čini sve što može kako bi civile zaštitila, ali je priznao i da Izrael u tome nije uspješan. U prilog užasima kroz koje u ratu prolaze civili, Associated Press je objavio priču o trogodišnjem dječaku koji je ostao bez porodice. Ahmed je jedini preživio kada je njegova kuća srušena u izraelskom bombardovanju, ali su mu noge amputirane. Totalno je traumatizovan, psihički devastiran, uvijek je uplašen. Sa druge strane, sa marša iz Tel Aviva ka Jerusalimu, demonstranti i članovi porodica onih koje je Hamas kidnapovao 7. oktobra zahtijevaju oslobađanje talaca. Nismo se čuli već 42 dana. I ovo je najmanje što možemo da uradimo, da šaljemo svoje poruke svijetu, da vratimo svoje, našu porodicu. A ona ima 4 djece, koja sad nemaju majku, ni oca, jer su ga tog dana ubili Hamasovi teroristi. Associated Press je objavio da je u Izraelu sahranjena 19-godišnja vojnikinja Noa Markijano, koju Hamas oteo 7. oktobra. Ta palestinska militantna organizacija je saopštila da je ona stradala u napadu izraelske vojske nakon što su objavili video na kojem se Markijano identifikovala pred kamerom i molila snage Izraela da prestanu s bombardovanjem.
Rekonstrukcija puta u Martinićima traje godinama i nikako da se završi. Mještani su zbog toga ogorčeni. Spremni su na blokadu ukoliko se u dogledno vrijeme nešto ne uradi na 8 km dionice od Spuža do Danilograda. Predsjednik opštine Aleksandar Grgurović kaže za televiziju Nova da će sljedeće sedmice biti raspisan tender te da će se ubrzo nakon toga krenuti u sanaciju puta. No mještani više nikom ne vjeruju, kazali su našoj Željki Mirković. Osam kilometara puta u Martinićima pretvorilo se u agoniju za mještane ovog kraja. Ovdje ljudi staju i pitaju da nismo na pogrešnom putu gdje idemo, ne znaju gdje idu, jer vide da je to nešto nenormalno. Da je ovakav put, mislim da ne postoji više ni u Bangladešu, bilo gdje u svijetu. To je strašna stvar što se nama dešava ovdje. Put je postao otežavajuća okolnost za svakog čovjeka. I za mene koji hodam štapom, koristim štap, i za onoga najmlađega. Jer ne znate otkud vas vreba opasnost. Nije nam bolja ni voda, ni struja, isti slučaj. Svaki dan imamo po 10 prekida vode. Ovdje je, krivo mi je danas što nema javnog prevoza ovdje na ovo mjesto. Da se oglase čiji oni djecu voze ovakvim putem. Je li to sramota? Dok mještani negoduju, prvi čovjek opštine Danilovrat, Aleksandar Grgurović, kaže da će sljedeće nedelje biti raspisan tender za rekonstrukciju puta, a ubrzo bi tvrdi trebalo da počnu i radovi. Imamo određenu sad zakonsku proceduru koja će da traje, tender će trajati mjesec dana, nakon toga postoji jedan period za žalbe i nakon toga ćemo početi sa izvođenjem radova na Martinićkom putu. Kompletan novac za eksproprijaciju je izbijeđen, svakako će se raditi i novi elaborat eksproprijacije. Mještani su sumnjičavi i ne vjeruju više nikome. Kažu da su godinama slušali prazna obećanja, te da više nemaju vremena za to. I prethodna vlast od prije 20. godine obećavale da će to biti uskoro završeno, a onda sljedeća vlada Krivokapića isto obećavala, pa poslije Dritan Abazović obećavala, ali sve ostalo na obećanjima samo. U protivnom, pregradit ćemo put na magistralu, radikalizovat ćemo, ostavit ćemo kamione. Ovdje pogledajte ako vidite, ima teških kamiona koji voze, prevoze po 50 do 100 tona sa mermera. Pitao bih gdje su naše pare od akciza, od registracija, od poreza. Mi smo mogli 5 puta napraviti ovaj put da su te pare stavljane na stranu, da su to naše pare. Mislim da bi najbolje bilo da od ovih ljudi koji su po Kojametu došli, jer znaju zašto su došli, da se formira od njih jedan inicijativni odbor za praćenje gradnje puta i da sačekamo i da odmah stupe u kontakt sa nadležnim u opštini. Pored mještana, nezadovoljni su i vozači koji svakodnevno se obraćaju na ovom dijelu puta. Strašno, mogu vam reći, svaki dan koji ide na posao, uništili smo ovo malo auta što imamo, užasno. Užasno. Prije su ga i popravljali nešto i krpili neke jade, sad ni to više ne rade. Evo, upravo sam bio, vidite, gumu sam mijenjao, pogledaj film. Pocijepao sam prije, pa je komšinica išla sa mnom da promijenim ovdje ovaj servis. Razmišljam šta da radim u narednim danima. Jednostavno, svaki dan imam havarije na autima i nemoguće ovakvim tempom nastaviti ovaj posao da obavljam. Ljepše na konja da si jedeno ovako. Ni puta, ni vlasti. Kako, koji dođu u grđi od grđe, ne zna si do Nilovi. Iz opštine kažu da će se put raditi u dvije faze i da je pitanje vremena kada će priča o putu Danilovgrad-Spuž dobiti epilog. O sportu će Milutin Grgur. Milutine, Sokoli se revanširali Litvancima. Jesu, Nemanja, odlično izdanje naših prošle noći i triumf 2-0. U pravoj fudbalskoj atmosferi naš izabrani tim nadigrao Litvance u pretposljednjem kvalifikacionom meču za Euro 2024. U našoj grupi umalo senzacija, no na kraju ipak remi Bugara i Mađara koji su potvrdili plasman na šampionat starog kontinenta. Iako su minut prije izlaska na zagrijavanje saznali da je Bugarska u posljednjoj sekundi primila gol od Mađarske za 2-2 i na taj način skoro u potpunosti srušila nade Crne Gore za plasman na Euro, naši fudbaleri su u duelu sa Litvanijom pokazali izuzetan moral i karakterni kvalitet. Izabranici Miodraga Radulovića odigrali su fenomenalan meč pod Goricom i savladali rivala sa Baltika 2-0.
Već u trećem minutu odlični Edvin Kuči je zatresao mrežu, ponovo efektno projektilom sa distance za navijačku erupciju. Mogla je Crna Gora već u prvom poluvremenu da riješi pitanje pobjednika, promašila je nekoliko šansi, ali je Stevan Jovetić u 49. minutu svojim 34. golom u dresu hrabrih Sokola najavio početak pobjedničke žurke. Kad priđemo u utakmici kako treba, kad je dobar pristup, kad je želja prisutna, borba, da imamo kvalitet i mislim da smo odigrali jednu izvanrednu utakmicu. Dobili 2-0, mogli da damo još dosta golova. Odavde smo što je do nas. Imamo 11 bodova, također smo malo stvorili pritisak Srbiji, da i oni moraju da budu oprezni, a s druge strane mi moramo da dobijemo nekog od velikih da bi imali šansu. Tako da fudbal je čudna igra, svašta može da se desi. Tu smo, pa ćemo da vidimo. Ono što je isto bitno je da smo od prvog minuta pristupili u takmici ozbiljno i da nismo nijednog momenta podcijenili protivnika. Pratili smo iskreno rezultat Bugarske i Mađarske, to nažalost u posljednjem minutu Mađarska je izjednačila, ali to nije poremetilo naš sistem igre i eto, na kraju smo slavili i normalno dok god postoje šanse mi ćemo vjerovati u to i boriti se za naš cilj. Crnogorski fudbaleri će danas odraditi trening oporavka, već sutra putuju za Budimpeštu, a u nedjelju će igrati sa Mađarskom koja je u Sofiji obezbijedila plasman na Euro. Crna Gora može do evropskog prvenstva ukoliko savlada Mađare, a posljednje plasirani Bugari pobijede Srbiju u Leskovcu. Novi težak udarac za bosansko-hercegovački fudbal. Luksemburg slavio 4-1 iz te grupe uz Portugalce. Na prvenstvo Europe su i Slovaci nakon trijumfa nad Islanđanima 4-2. Večeras dva derbija za nove vize. Danska, Slovenija i Poljska, Češka. Sjeverna Makedonija u gostima Italiji, Albanija u Moldaviji za ovjeru prvog mjesta u grupi i plasman u Njemačku. Na južnoameričkom kontinentu uveliko traju bitke za svjetsko prvenstvo. Još jednom Uroš Radulović. Poslije serije od 14 pobjeda i 8 mečeva bez primljenog gola srušen je prvak svijeta. U kvalifikacijama za Mundijal 2026. godine Argentina je na bombonjeri poražena od Urugvaja 0-2. Fantastična predstava tima koji predvodi jedan od najboljih trenera svijeta Marcelo Bielsa. Gosti su poveli u 41. minutu pogotkom Ronalda Arauha, koji je odlično ispratio akciju svoje ekipe. Konačnih 0-2 postavio je napadač Liverpoola Darwin Nunez, koji je pobjegao visoko postavljenoj defanzivnoj liniji popularnih gaučosa. Argentina je i nakon 5 utakmica na vrhu kvalifikacione grupe sa 12 bodova, odlični Urugvaj sa 10 poena drugi. A treći meč za redom Brazil ne zna za trijumf i definitivno je u krizi. Poslije remija sa Venecuelom i poraza od Urugvaja, u Barankilji je slavila Kolumbija 2-1. Bolje su Brazilci otvorili meč i stigli do prednosti već u četvrtom minutu pogotkom Gabriela Martinelija. Kolumbijci su preokrenuli u drugom poluvremenu preko Luisa Diaza. Prvo je ofanzivac Liverpoola pogodio glavom u 75. minutu nakon centaršuta Borhe, a svega 4 minuta kasnije opet je fantastično reagovao glavom, sada na ubacivanje Rodrigueza za veliku pobjedu Cafeterosa. Brazil ima 7 bodova, Kolumbija 9. Puno je vatre i u košarkaškim arenama. U Euroligi Real nezaustavljiv slavio i protiv Monaka 91-73. Crvena zvezda poražena od Olimpijakosa u Atini 88-83. Večeras derbi Barcelona-Valencija, a Partizan domaćin Albi. Kreće i nova runda ABA lige. Večeras studentski centar sa Cibonom, sjutra budućnost gost Igoke. Povratak na pobjednički kolosijek traže košarkaši SC Derbija. Nakon poraza od Borca u Čačku, ekipa Andreja Žakelja večeras u Morači igra protiv Cibone u okviru 8. kola ABA lige. 4 pobjede i 3 poraza imaju studenti, dok je tim iz Zagreba počeo da se budi i dolazi u naš glavni grad nakon vezanih pobjeda, prvo Mornar pa Krka. Duel u Podgorici igra se od 21 sat. Sjutra će budućnost biti pred teškim ispitom u Laktašima, gostuje uvijek nezgodnoj Igokeji, koja je u prošlom kolu regionalnog takmičenja pobijedila Partizan u Beogradu.
big games coming. Velika je utakmica pred nama, protivnik je u naletu, pobjedio je Partizan i sigurno će igrati sa velikom energijom. Moramo da igramo našu igru da budemo čvrsti tokom svih 40 minuta. Vjerujem u tim i nadam se pozitivnom rezultatu. Šest pobjeda u regionalnom takmičenju ima budućnost i Gokea 5, duel u Laktašima sutra od 17 sati. U ABA 2 ligi poraz Sutjeske od MZT-a 64-93. Podgorica večeras protiv slovenačkog Šenčura lovi vrh tabele. Na završnom ATP turniru u Torinu u polufinalu Đoković Alcaraz, Ziner Medvjedev. Primorac slavi u Trstu 12-10 pa je blizu osmine finala Evrokupa. Đurđina Jauković vratila se u ženski rukometni klub Budućnost. Bojana Gojković u finalu bokserskog prvenstva Evrope za mlađe seniorke. Makar bronzu imaju za sada polufinalisti Liješević i Đinović. Podgorica ponovo trči. Za vikend na ulicama našeg glavnog grada više od 2500 sportista iz 36 zemalja. Most Milenium stoga zatvoren od večeras do nedjelje uveče. O sportu u centralnom dnevniku. Večeras to je sve. Nemanja, izvoli. Hvala Milutine. Sada još jednom gledamo vijesti koje su obilježile dan. Glavna inspektorka za poljoprivredu, vino i ribarstvo i sekretarka u Ministarstvu poljoprivrede Dragana Kandić-Perović uhapšena zbog sumnje da je primila mito. Aktivnosti Branislava Mićunovića i Miodraga Davidovića omogućile korupciju u našoj zemlji, saopštila američka ambasadorka. Vicepremijer smatra da treba provjeriti dosadašnja postupanja nadležnih u slučaju dva kontroverzna biznismena. Zbog nedjelotvorne istrage u nekoliko slučajeva policijske torture opominjena se Evropska komisija saopšteno na sjednici tužilačkog savjeta. U međuvremenu saslušan bivši službenik policije Petar Lazović zbog krivičnog djela mučenje. U pojasu Gaze nastavljena bombardovanja. Premijer Izraela priznao da ne uspijevaju da zaštite civile. Tender za rekonstrukciju puta kroz Martiniće bit će raspisan naredne sedmice, kazao prvi čovjek Danilovgrada Aleksandar Grgurović. Mještani ne vjeruju obećanjima jer ih decenijama slušaju od mnogih, pa prijete blokadom. Sjutra na jugu pretežno sunčano, na sjeveru oblačno. Temperatura od minus 2 do 16 stepeni. Bilo je to sve u centralnom dnevniku. Hvala što ste bili sa nama. Doviđenje.